Razgovaramo sa Amrom Turalić, članom izvršnog odbora Bosansko-hercegovačkog film festivala. Amra, molim te, hoćeš nam malo reći više o Bosna film festivalu koji se održava ove godine u Njujorku i planu i što se sve dešava oko ovog film festivala? Naravno, ovogodišnji Bosansko-hercegovački filmski festival se održava od 3. do 5. maja 2012. godine u Tribeca Cinema, koja je jedna od najvažnijih kina u Njujorku. I također to je dom Tribeca filmskog festivala koji je jako poznat i koji se dešava sedmicu dana prije BHFF-a. Ovo je 9. godišnji Bosansko-hercegovački filmski festival, znači približavamo se 10. godišnjici filmskog festivala i misija filmskog festivala je da proširi svijest o bosansko-hercegovačkoj kinematografiji i također bosansko-hercegovačkim mladim filmskim radnicima, kao i u bosansko-hercegovačkoj kulturi, filmu i umjetnosti. I ove godine smo jako uzbuđeni zato što imamo članove žirija, stručnog žirija koji se sastoji od Aleksandra Hemona, koji je poznati bosansko-hercegovački pisac koji radi u Americi već 20 godina i također koji je novinski kolumnista i on je dobio puno nagrada. A također imamo i Steve Nemstika koji je pobjedio prošle godine, on je filmski radnik i on je pobjedio prošle godine na 8. godišnjem Bosansko-hercegovačkom filmskom festivalu za svoj dokumentarac Much Ado About Mostar, koji je jedan predivan film. Radi se o jednoj pozitivi, o mladim ljudima koji se bave teatrom u Hercegovini, u Mostaru i također putuju kroz Bosnu i to je multietnički tim mladi. Tako da jako nam je drago što imamo takav odličan stručni žiri i ove godine taj će žiri dodijeliti 3 nagrade, znači nagradu za najbolji igrani film, nagradu za najbolji dokumentarni film i nagradu za najbolji animirani kratki film. A također uz to ćemo još uvijek imati nagradu publike za najbolji film u bilo kojoj kategoriji. Možeš nam reći da li se zna iz Bosne i Hercegovine ove godine koje filmove možemo očekivati? Za sada je još uvijek to tajna. Za 1 mjesec dana ćemo objaviti sve kad sve pogledamo, jer nećemo ništa sad da spekulišemo, najavit ćemo za 1 mjesec dana. Da li očekujete možda neke poznate režisere iz Bosne i Hercegovine ove godine na film festivalu? Pa vidjet ćemo, zavisi ko se nalazi u Njujorku u to vrijeme. Znamo da je jako je teško dovesti ljude iz Bosne i Hercegovine. Naš budžet je jako mal. Nažalost, jednog dana se nadamo da ćemo dovesti neke poznate režisere, ali tako da kogod se nađe u Njujorku vidjet ćemo, naravno ćemo i pozvati. Kako sarađujete sa Sarajevom film festivalom? Da li imate podršku od njih dole u Sarajevu? Pa imamo podršku od njih. Dr. Harba jako dobro zna kao i ostali članovi izvršnog odbora i uvijek gledamo koji su filmovi prikazani na Sarajevskom filmskom festivalu, koji se dešava malo ispred nas i ako nam se sviđa neki od tih filmova, onda idemo preko Sarajevskog filmskog festivala da ih možda dobijemo. Znači, festival se dešava od 3. do 5. maja, znači za jedno par mjeseci u Tribeca Kinu u Njujorku i želimo da svi koji se nalaze u Njujorku, u Long Islandu, u Astoriju, bilo gdje u Njujorku ili u Connecticutu ili u ovim ostalim državama koji su jako blizu, dođu da nas vide, jer bit će jako dobri filmovi prikazani i nisu samo filmovi, već je također riječ je o kulturi, bosansko-hercegovačkoj kulturi i to je jako, uvijek imamo i zabavu, uvijek bude živo, tako da nam je uvijek da bude lijepo, tako da ovo je stvarno jedinstvena manifestacija. Ništa, hvala ti puno na ovom intervju i očekujemo, ja mislim, punu salu i ove godine, jel tako? Prošle godine je bilo rasprodato sve. Pa jeste. I ljudi mogu, znači za 1 mjesec dana, negdje u aprilu, dobro manje od mjesec dana sada, u aprilu ćemo objaviti sve koji su filmovi, ljudi će moći kupiti ove tikete preko interneta na našem websajtu www.bhffnyc.org, znači www.bhffnyc.org
i tu će biti prikazani, bit će objavljeni svi filmovi koje ćemo imati i ljudi će moći pročitati malo o njima i kupiti naravno tiket. A mi se nadamo da će biti rasprodato sve. Naravno.